U srcu jugoistočne Evrope nalaze se veličanstvene dubine, netaknuti raj koji još uvijek živi u svojoj iskonskoj ljepoti. Misteriozne dubine, najčešće nedostupne i samom čovjeku, postale su dostupne plastici. Ja sam Goran Colak i voda je moj život. Ronim na dah i ono što vidim u zadivljujućem morskom okruženju trebalo bi nas sve zabrinuti. Danas je more puno plastike. Plaže su pune plastike, rijeke i jezera također. Rizik od zagađene prirode, vode i hrane postaje sve veći. Pod utjecajem prirode, neodgovorno odbačena plastika pretvara se u čestice manje od 5 mm, takozvanu mikroplastiku koja zapravo nikada ne nestaje, već se pod utjecajem sunca, mora i valova raspada na još manje čestice i ulazi u sve pore okoliša. Znači, problem postaje sve veći što stvari postaju manje. Zbog stalnog raspadanja plastičnih vrećica, boca i drugog otpada u morima, oceanima i tlu, mikroplastika upravo ulazi u sve naše vode. Otrovna mikroplastika naposljetku ulazi u prehrambeni lanac i tako dolazi do ljudi. Te sitne čestice gotovo nemoguće filtrirati uobičajenim metodama, jer bi to onda uništilo i prirodne mikroorganizme koji tamo pripadaju. Smanjenje pojave mikroplastike zahtjeva doprinos znanja i djelovanja svih razina društva. Potrebno je bez odgađanja smanjiti korištenje plastike te početi ispravno reciklirati. Recite ne plastici već danas.